U ovom izdanju Al Jazeera svijeta izdvajamo sljedeće priče. Godina je od početka rata u Gazi, najrazornijeg u novijoj historiji kojim se i dalje ne nazire kraj. Podsjećamo na događaje od 7. oktobra prošle godine. Koliko je 7. oktobar promijenio Izrael i kako na rat u Gazi gledaju Izraelci? Iz Tel Aviva govori nekadašnji izraelski diplomata Alon Pinkas. Istražno odjeljenje Al Jazeere prikupilo materijal koji otkriva niz nezakonitih aktivnosti izraelskih snaga tokom rata protiv Gaze. Al Jazeera svijet, nedjelja u 21:30.